Iverex, živinice. Projektovanje i proizvodnja kuhinja i plakana po mjeri i želji. Kupujte s povjerenjem. Vaš Iverex. U vikend izdanju informativne emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Od ponedjeljka počinje isplata plaća i drugih naknada svim budžetskim korisnicima. Zbog čega je ministrica financija u vladi Tuzlanskog kantona podnijela ostavku. Predložen jednomjesečni pritvor za Živka Budimira. Tema sedmice, koliko je ispravna voda koju pijemo. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Za vašu kuću ili stan, sobna vrata i ulazna vrata, garantuje Jelovica. Dan, cijenjeni gledatelji. Ovo je vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra. Pogledat ćete pregled tematskih priloga i događaja koji su obilježili dane koji su za nama, ali i današnji dan. Dobar dan. Dopunom odluke o privremenom finansiranju Tuzlanskog kantona za prva tri mjeseca tekuće godine, a što je danas utvrđeno na hitnoj vanrednoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona, stvoreni su uslovi da se od ponedjeljka počne sa isplatom plaća i drugih naknada svim budžetskim korisnicima na našem području. Nedostajuća sredstva za isplatu plaća i naknada zaposlenih na Tuzlanskom kantonu iznose oko 1.169.000 maraka. Na današnjoj hitnoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona usaglašeno je da se nedostajuća sredstva osiguraju unutrašnjom preraspodjelom između budžetskih korisnika u skladu sa pregledom o unutrašnjoj preraspodjeli rashoda između budžetskih korisnika. Mi smo danas sazvali sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona i donijeli još ovaj jedan dokumenat koji se zove preraspodjela sredstava u budžetu Tuzlanskog kantona, jer imamo nedostatak sredstava, nisu sakupljena sve sredstva za isplate plata i obaveza budžetskih korisnika. To nije bila nadležnost vlade, jer je odluka ta definisala da praktično se ne može mijenjati ništa u odnosu na onu odluku. Kad je u pitanju vlada, mi smo donijeli ono što je naša nadležnost, to znači utvrdili vrijednost boda i utvrdili visinu toplog obroka, a ovo što je danas usvojila Skupština, zapravo je izmjena vlastite odluke je donešena na prethodnoj hitnoj sjednici. Od ponedjeljka će početi isplata plaća i drugih naknada budžetskim korisnicima, uključujući i civilne, žrtve rata, socijalna davanja i drugo. Istaknuto je danas. Odluka izmjene dopuni budžeta o privremenom finansiranju i današnja odluka o preraspodjeli sredstava upravo je uključila i ostale korisnike budžeta Tuzlanskog kantona kad su u pitanju civilne žrtve rata, neisplaćeni topli obrok i prijevoz za februar mjesec. Znači, u tom dijelu smo mi izvršili danas odluku i dopunu da namirimo sredstva preraspodjelom kako bi svi korisnici dobili i plate i tranše koje im sleduju do 1. maja. Skupština Tuzlanskog kantona je za realizaciju pomenutog zadužila Ministarstvo financija, koje će sredstva utvrđena u pregledu današnje odluke odobriti u operativnom planu odluke o privremenom finansiranju Tuzlanskog kantona za prva tri mjeseca u martu tekuće godine. Stvaranjem ovih tehničkih uslova za isplatu plaća i naknada budžetskim korisnicima samo je privremeno riješila problem, budući da još nije usvojen budžet Tuzlanskog kantona za 2013. godinu. U maju odmah moramo nastaviti oko toga kako i na koji način usvojiti budžet, koje korake poduzeti, jer je očigledno da mi sa prilivom koji je danas, koji zapravo traje od početka do danas i procjenom kako će biti tokom godine, ne može servisirati ono što smo mi stvorili kao obaveze. Nije isključeno ni kreditno zaduživanje kantona kako bi se spasio nelikvidnosti i razriješio neizdržljiv pritisak povjerioca koji traže naknade, ističe premijer Čaušević. Ministrica financija u vladi Tuzlanskog kantona Alisa Bijedić podnijela je ostavku. U kratkom razgovoru za našu kuću navela je da je razlog tome pritisak da krši zakon, što ona nije željela uraditi.
Naime, Alisa Bjedić nije željela potpisati isplatu martovskih plaća budžetskim korisnicima, a shodno odluci o privremenom finansiranju koju je prije nekoliko dana na hitnoj sjednici Skupštine usvojila nova parlamentarna većina. Kako je već ranije navedeno, Bjedićeva to nije htjela uraditi, jer kako je rekla ranije, to nije u skladu sa zakonom o budžetima, što je potvrdilo i Federalno ministarstvo financija. A vršilac dužnosti ministra unutrašnjih poslova u vladi Tuzlanskog kantona od utorka je Safet Begić, dosadašnji sekretar ministarstva unutrašnjih poslova. Ova odluka o imenovanju Begića je privremena, a vlada Tuzlanskog kantona ju je donijela nakon što je ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Amir Husić smijenjen na hitnoj sjednici Skupštine koja je održana u prošli petak u večernjim satima. Evo šta o svemu kaže smijenjeni ministar Amir Husić. Dobio sam danas odgovor premijera da on je također saglasan da je ta odluka još uvijek validna i da sam prema toj odluci smijenjen, da on tu odluku smatra neustavnom, nezakonitom i da do okončanja ovog pitanja ministarstvo rukovodi sekretar ministarstva sa svim pravima koje i obavezama koje uživa ministar. Kako je za radio televiziju Slon izjavio Boris Grubešić, glasnogovornik tužilaštva Bosne i Hercegovine, nešto iza 14 sati završeno je saslušanje Živka Budimira, predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine, koji se branio šutnjom. Za ukupno 9 osoba uhapšenih u jučerašnjim akcijama zatražen je jednomjesečni pritvor, ali će se o svemu izjasniti sud Bosne i Hercegovine. Između ostalog, prijedlog pritvora će biti upućen za osumnjičenog Živka Budimira, Barišić Petra, Sauda Kolosmana, Hidajeta Halilovića i Ivana Jurčevića. Ovi osumnjičeni su u prisustvu svojih odvjetnika pred istražnim timom iznijeli svoju obranu. Četvorica osumnjičenih branila se čutnjom, dakle Budimir, Halilović, zatim Barišić i Kolosman, a osumnjičeni Jurčević iznio je svoju obranu. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine nastavlja rad na ovom u ovom predmetu u pravcu podizanja optužnice, a konačna odluka o našem prijedlogu za pritvor bit će priopćena od suda Bosne i Hercegovine. Određeni broj građana Tuzle je u dilemi koju vodu piti. Da li kupovati flaširanu ili vodu točiti sa tuzlanskih izvorišta? S druge strane, veliki je broj onih koji svoje povjerenje poklanjaju tuzlanskom vodovodu, koji svakodnevno vrši potrebne analize i vodu distribuira svojim korisnicima. Tema sedmice i kolegica Dragana Slepčević. Više od pola stoljeća građani Tuzle troše vodu koju im distribuira javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Tuzla. Godinama su bile prisutne redukcije vode, ali od prije nekoliko godina, kada se počeo koristiti novi vodni resurs, a to je jezero Modrac, građani su postali skeptični kakvu vodu piju. Mnogi su se odlučili za kupovinu flaširane vode ili je sami sipaju sa okolnih izvorišta, bez obzira što je rijetko ko kontroliše. Bolje upućeni su povjerenje poklonili tuzlanskom vodovodu jer je kvalitet distribuirane vode bolji od bilo koje na našem tržištu. Trenutno se koriste vodni resursi sa nekoliko izvorišta na području Tuzlanskog kantona. Trenutačno sa Sprečkog polja uzimamo svega 30% kapaciteta, tako da jedemo ovu potrebu. Što se tiče postojina Cerika, ona praktično radi na onom hladnom režimu toliko onoliko koliko mora da radi. To je kapacitet u prosjeku od 50 litara u sekundi. Dakle, ta dva sad izvorišta minimalno koristimo. Radi podsjećanja, postrojenje Cerik prečišćava vodu jezera Modrac kada za to ima potrebe, a to je obično izraženo u ljetnim mjesecima kada je povećana potrošnja vode. Sada se najveće količine vode crpe sa izvorišta Stupar i Toplice. Kvalitet vode je veoma dobar sa ovih izvorišta na pogonu Stupar i vrši se samo hlorinacija i filtracija i ništa više, tako da i zadovoljava sve higijensko-tehničke uslove. Voda koja dolazi sa izvorišta Toplice odlazi u pogon za proizvodnju vode na Sprečkom polju. Ona je čista voda i bakteriološki i hemijski
tako da nju ne prerađujemo, nego je kao takvu samo hlorširamo i distribuiramo prema rezervoarima. Tuzlanski vodovod svakodnevno vrši više analiza uzoraka vode po slučajnom odabiru. Većinom praktikujemo javne objekte, osnovne škole, obdaništa, pogotovo početkom školske godine, a često na zahtjev građana, ako nešto sumnjaju, mi izlazimo na teren i uzimamo uzorke u njihovom domaćinstvu za slavine. Osim fizičko-hemijskih osobina koje sadrži voda iz gradskog vodovoda, ista zadovoljava i standarde kada je u pitanju tvrdoća vode. 2002. godine donesen je zakon o zaštiti prava potrošača u Bosni i Hercegovini. Nažalost, nije ga pratilo donošenje i implementacija drugih neophodnih zakona kako bi se potrošači u potpunosti zaštitili. Danas se najveći broj njih žali u oblasti komunalija, bankovnog poslovanja i trgovačkih usluga. Veliki broj građana uopšte ne zna da postoji zakon o zaštiti prava potrošača, pa samim tim ne znaju ni svoja prava. Mi, nažalost, u Bosni i Hercegovini imamo samo 5-6 udruženja potrošača u većim gradovima i ta udruženja potrošača također su jako mala, nemaju nikakve kapacitete, rade uglavnom volonterski, vode ih uglavnom osobe treće životne dobi i to radi, kako da kažem, onako entuzijastički u svoje slobodno vrijeme, pa čak i od neka do svojih vlastitih penzija ulažući u neke troškove edukacije potrošača ili neke aktivnosti. Bulić smatra da bi se trebala osigurati veća podrška lokalne zajednice za zaštitu potrošača, jer smo svi mi potrošači. Kako bi se zaštitila naša prava, djeluje institucija Ombudsmena za zaštitu potrošača u Bosni i Hercegovini. Prema njihovim pokazateljima, povrede prava potrošača su u stalnom porastu. Najmanji napredak ostvaren je u oblasti komunalija, a za što se veže najveći broj sporova i žalbi. Zakon se ne poštuje u onom segmentu gdje se isporučiocu vode ili grijanja treba naplatiti tačna vrijednost isporuke koja je izmjerena po individualnom brojilu. Pored ovih predmeta prednjače i oni iz oblasti bankarskog sektora. Najviše se odnose na te ugovorne odnose ili po kreditu ili ovo kako mi zovemo kartičarsko poslovanje i tu ima jako puno nepoznanica. Znači to su ugovori koji ne sadrže one poznate elemente u trenutku potpisivanja, nego se naknadno dešavaju izmjene bilo kamata, bilo nekih naknada, što zaista nije dozvoljeno niti po zakonu zaštite potrošača, niti zakonom o obligacijama. Bakalović podsjeća da sve ono što obavezuje potrošača mora mu biti poznato u trenutku zaključenja ugovora. Treći sektor, jedan od najbrojnijih, jeste komercijalni sektor. Nezakonitog deklarisanja i zbog nedostataka na proizvodu koje potrošač kasnije otkrije, tako da mu se u tom dijelu ne poštuje ono njegovo pravo izbora, zakonsko pravo izbora, da mu se vrati novac, da mu se da novi ispravan predmet ili popravka, nego je uobičajeno da trgovac nudi popravku. Ovakva kršenja su neprihvatljiva, a ombudsmeni najbolje rješavaju one sporove koji su dokumentovani. Naravno, dio sporova se rješava i pravnim savjetima, instrukcijama i informacijama koje su vrlo važne za potrošače. U prva tri mjeseca tekuće godine zabilježena je povećana potrošnja lijekova na području Tuzlanskog kantona. To za sobom povlači i veća financijska sredstva koja su nepredviđeno potrošena iz kase Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. U narednih mjesec dana sprovešće se kontrola kako bi se utvrdili razlozi koji su doveli do ovakve situacije. Oko 430.000 konvertibilnih maraka je više potrošenog novca u prva tri mjeseca ove godine koji je namijenjen za lijekove sa esencijalne liste Tuzlanskog kantona. Zavod za zdravstveno osiguranje Tuzlanskog kantona utvrdio je da se propisani lijekovi za januar, februar i mart, bez obzira na isti broj hroničnih bolesnika i njihovih potreba, razlikuje od mjeseca do mjeseca. Imamo iste pacijente, iste bolesti, sve isto, iste doktore, iste domove zdravlja. Dakle, sveukupnu zdravstvenu sliku, u jednom mjesecu se potroši 2.700.000, još nešto hiljada, cirka 2.800, a u martu sa istim doktorima, sa istim pacijentima, sa istim dijagnozama, sa istim bolestima, hroničnim i teškim i svakim drugim, imamo 3.500.000 potrošnje.
Iako je u februaru samo 28 dana, dakle 3 dana manje od januara kada je potrošnja lijekova bila u iznosu od 2,8 miliona konvertibilnih maraka, u drugom mjesecu su propisani lijekovi u iznosu od 3,2 miliona maraka. Budući da se potrošnja nastavila i u martu, nadležni organi su održali sastanak i dogovorili određene aktivnosti u cilju provjere propisivanja lijekova. U toku sljedećih mjesec dana ćemo napraviti razgovore i evaluaciju potrošnje i propisivanja naravno lijekova za svaki dom zdravlja pojedinačno, znači Zavod zdravstvenog osiguranja, Zavod za javno zdravstvo i direktori domova zdravlja će pojedinačno analizirati propisivanje u svakom domu zdravlja i vidjeti da li postoji neki problem. Posebno je potrebno obratiti pažnju na propisivanje lijekova u smislu adekvatnog stadija bolesti, to jeste u blagom stadiju bolesti ne treba propisivati sofisticirane lijekove koji će biti preći za teže pacijente. Također je usaglašeno da Univerzitetski klinički centar Tuzla resornom ministarstvu dostavi stručno mišljenje za propisivanje najčešćih lijekova za hipertenziju, bolesti pluća i šećerne bolesti, bolesti koje su na Tuzlanskom kantonu najviše izražene i za koje se izdvaja 50% sredstava, a što će biti od velike pomoći ljekarima porodične medicine prilikom propisivanja lijekova. Prilikom zasjedanja općinskog vijeća Tuzla jednoglasno je usvojen izvještaj o izvršenju budžeta općine Tuzla za 2012. godinu. Između ostalog usvojena je i odluka o provođenju regulacionog plana prostorne cjeline Stupine, te je usvojena i odluka o izmjeni odluke o komunalnim djelatnostima. Vijećnici općinskog vijeća Tuzla bili su saglasni sa izvršenjem budžeta općine Tuzla za proteklu godinu, te su izvještaj jednoglasno usvojili. Usvajanje budžeta znači da je izvršna vlast poštovala usvojeni budžet od strane općinskog vijeća i izvršavala ga na način kako ga je vijeće usvojilo. I od ukupno prikupljenih nešto više od 50 miliona maraka, najviše sredstava je izdvojeno za oblast komunalne infrastrukture. Budžet 2013. godine je manji i već se naziru problemi finansiranja projekata komunalne infrastrukture. Prema riječima Suade Isaković, na raspisani konkurs za dodjelu zemljišta nema iskazanog interesa za novu gradnju, te tako u budžet ne dolaze prihodi po osnovu dodijeljenog zemljišta, niti po osnovu rente. Svaki graditelj je dužan prije gradnje uplatiti određena sredstva općini Tuzla, tako da u prvih nekoliko mjeseci nema prihoda. Izvještaj o budžetu smo podržali. Međutim, na ono što smo mi sugerisali, a to je da je trebalo doći do samog rebalansa budžeta još u 2012. kako ne bi nastao deficit koji je već nastao. A što se tiče samog izvršenja budžeta, on je znači proširen način na koji je usvojilo općinsko vijeće, bez obzira da li smo mi podržali ili ne podržali taj budžet. Jedna od tačaka dnevnog reda odnosila se i na usvajanje regulacionog plana prostorne cjeline Stupine u Tuzli. Ovom odlukom se utvrđuju uslovi korištenja, izgradnje, uređenja i zaštite prostora i dobara. Pomenuta prostorna cjelina obuhvaćena regulacionim planom zauzima površinu od 13,60 hektara zemljišta. Ovo su radili na jedan pravi evropski način, na nešto što stvarno Tuzla u narodnom periodu i što ćemo mi pratiti kroz vijeće da se realizuje, da će Tuzla sasvim drugačije izgledati, pogotovo taj dio grada. Ja sam im čestitao na tom jer uraditi ovako nešto je samo može struka, a mi smo ti u vijeću da to podržimo i da pratimo dalju realizaciju tog njihovog plana koji su radili. Vijećnici općinskog vijeća Tuzla su podržali i izmjenu jednog člana odluke o komunalnim djelatnostima. Ovdje se radi samo o izmjeni jednog člana ove odluke, znači člana 31, gdje se primjena u smislu uvođenja komunalne naknade na području općine Tuzla za sve građane koji posjeduju određene nekretnine odgađa za period 1.1.2015. godine. Kolegij općinskog vijeća Tuzla je razmatrao i uputio zahtjev prema Skupštini Tuzlanskog kantona za hitno usvajanje budžeta za 2013. godinu. Enes Huseinagić od četvrtka više nije šef kluba vijećnika Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine u općinskom vijeću Tuzla i nastupit će kao samostalni vijećnik, budući da je tražio brisanje iz članstva ove stranke. Razlog zbog koji sam to je neslaganje sa pojedinim istupima
članova općinskog odbora sa njihovim daljnjim aktivnostima i smatrao sam da zbog narušavanja i mog digniteta najbolje je da istupim iz Saveza za bolju budućnost i da djelujem samostalno. A u posljednje vrijeme roditelji su sve više zabrinuti za svoju djecu školarce koji na leđima moraju nositi torbe koje često teže i po nekoliko kilograma. Sudeći prema rezultatima Svjetske zdravstvene organizacije iz jednog istraživanja imaju i pravo jer težina torbi može negativno uticati na nerazvijenu dječju kičmu. Provjerili smo kakva je situacija na području našeg kantona i koliko su zapravo teške školske torbe učenika. Prema rezultatima istraživanja Svjetske zdravstvene organizacije, ukoliko školska torba prelazi 10% tjelesne težine djeteta, ona utiče na normalan razvoj djece. S druge strane, istraživanja zdravstvenih asocijacija koje se bave zaštitom djece pokazala su da troje od četvoro djece do petog razreda osnovne škole nose torbe prekomjerne težine. U Tuzlanskoj osnovnoj školi Slavinovići na ovaj problem sve češće ukazuju i roditelji mališana. U našoj školi dva roditelja su zaista burno reagovali, vagali su te torbe koje su bile, ja mislim, preko 10 kilograma. Problem prekomjerne težine školske torbe tiče se svakog djeteta u Bosni i Hercegovini. Nažalost, osim krivljenja kičme, jedna od posljedica je i deformacija stopala. Sudeći prema težini torbe pojedinih učenika, uvjerili smo se da zasigurno prelazi dozvoljenu težinu, te da im to predstavlja teret. Ja nastavim što manje stvari da nosim u školu, jer mi to roditelji kažu. Recimo, mi skoro iz svakog predmeta imamo po dvije knjige, ali ja ne nosim neke knjige koje mi nisu potrebne iz nekih predmeta. No bez obzira što Edin nosi samo ono što mu je potrebno taj dan u školi, njegova torba je i dalje prekomjerno teška. Šta misliš, koliko otprilike tvoja torba ima težinu? Možda njenu 10 kila. Kakav je osjećaj na leđima, je li teško? Jeste, isto kod imam veliko opterećenje na leđima. Iako se nastavnicima čini da su nemoćni, ipak su oni ti koji mogu olakšati školske torbe učenika, naročito onih u nižim razredima osnovne škole, tako što će im naglasiti šta je to što nije neophodno da nose u školu. S druge strane, roditelji bi trebali posvetiti maksimalnu pažnju prilikom odabira neophodnih udžbenika i pribora koje njihova djeca stavljaju u torbe. Posljedice nošenja svakodnevne prekomjerne težine na leđima kod djece bi mogle postati vidljive tek kroz nekoliko godina, iako ih neki osjete već sad. Ima nekoliko učenika koji su već, kod kojih je već zapažen zdravstveni problem, znači došlo je do krivljenja kičme i moraju da nose neke korsete za ispravljanje tog kičmenog stuba. Ovaj problem bi se mogao riješiti na taj način, kaže pedagogica Odžaković, kada bi učenici imali svoje ormariće u školi. Međutim, to bi podrazumijevalo ulaganje novčanih sredstava, kojih, nažalost, nema. Tako da su djeca i roditelji uglavnom prepušteni sami sebi. Sva djeca imaju pravo na zaštitu od bolesti, a dužnost svakog roditelja je da se pobrine da dijete na vrijeme bude vakcinisano. Ipak zbog nepovjerenja u sigurnost vakcina, ali i nekih drugih razloga, pojedini roditelji imunizaciju ne smatraju neophodnom. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona apeluju na sve roditelje da strogo vode računa da svaka imunizacija bude obavljena na vrijeme, jer je to jedini način da zaštite svoje dijete tokom odrastanja, ali i u kasnijem dobu. Imunizacija je jedna od najefikasnijih i najekonomičnijih mjera zdravstvene zaštite. Nepažnjom i neprimanjem propisanog broja vakcina dovodi se u pitanje zdravlje djece. Svako dijete mora da dobije određen broj vakcina od rođenja pa do završetka srednje škole. Ukoliko se samo jedna imunizacija preskoči, to može sa sobom donijeti itekako velike posljedice za dijete. A ljekari upozoravaju da te posljedice nisu lako uočljive na početku, već tokom odrastanja. Naime, vakcine služe kao zaštita protiv 10 zaraznih bolesti. Te zarazne bolesti su nekada odnosile ove živote.
i bile su veliki uzrok smrtnosti i uzrok epidemija kod djeci. Međutim, ovim obaveznim programom imunizacije smanjena je smrtnost i velika je prednost provođenja obaveznog programa imunizacije. Svaka vakcina ima određeno vrijeme kada se treba primiti. Novorođenčad odmah po rođenju u porodilištu dobijaju vakcinu protiv tuberkuloze i hepatitisa B. U prvom mjesecu života slijedi druga doza, a zatim u trećem pa u šestom mjesecu života. I tako slijede i ostale vakcine u određenom periodu, sve do navršenih 18 godina života. Danas obavezan program imunizacije treba prihvatiti, poštivati. Ja preporučujem svim roditeljima da jako vodi računa o terminima vakcinacije. Nekada se možda desi da koji dan vakcina kasni zbog tehničkih stvari, ali evo sve se to stiže. Zahvaljujući činjenici da se imunizacija provodi prema obaveznom kalendaru, neke od bolesti svedene su na nivo suzbijanja, gotovo eliminacije. Prema procjenama stručnjaka za realiziranje obaveznog programa imunizacije u Federaciji Bosne i Hercegovine, potrebno je oko 3.500.000 konvertibilnih maraka godišnje. Federalni zavod zdravstvenog osiguranja provodi tendere i osigurava dovoljne količine vakcina. Predstavnici Ministarstva saobraćaja Tuzlanskog kantona u saradnji sa Kantonalnom upravom za inspekcijske poslove i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova krenuli su u kontrolu posjedovanja taksi oznaka. Rok za prijavu ovih oznaka istekao je 31. marta. Kaznena politika je usklađena sa Zakonom o cestovnom prevozu i prevoznici koji budu prvi puta kažnjavani dobijat će minimalne kazne. No ukoliko je riječ o povratnicima u prekršaje, može se desiti da dođe do oduzimanja taksi vozila. U skladu sa programom rada za tekuću godinu, Ministarstvo saobraćaja Tuzlanskog kantona završilo je sa distribucijom dopunskih taksi oznaka. Svi taksi prevoznici koji su uredno radili na taksi prevozu su bili dužni u skladu sa Zakonom o cestovnom prevozu našeg kantona da do 31. marta podignu taksi oznake. Na ovaj način građani mogu razlikovati legalne od nelegalnih taksi prevoznika. Nakon ovih aktivnosti tražili su od Kantonalne uprave za inspekcijske poslove da krenu sa represivnim mjerama prema onim osobama koje obavljaju taksi djelatnost, a nemaju uredno obilježena taksi vozila. Prema našim saznanjima, odnosno u analizi koju smo radili u ministarstvu, primjetno je da smo, znači od januara kad smo krenuli sa distribucijom dopunskih oznaka, do današnjeg dana je ukupno podijelili negdje cirka 440 rješenja o dodjeli dopunskih taksi oznaka. U prošloj godini od nadležnih službi u svim općinama Tuzlanskog kantona traženo je da dostavi plan i razmještaj broja taksi stajališta kako bi taksisti mogli dobiti neophodna rješenja. Bitno je naglasiti da postoji određeni broj vozila, oko 40 taksi prevoznika, koji nisu podigli dopunske oznake. S tim u vezi resorno ministarstvo je naložilo da se tim osobama oduzmu svi validni dokumenti, počev od licenci za obavljanje taksi djelatnosti do registarskih oznaka i druge dokumentacije. U narednom periodu inspektori će kažnjavati prevoznike koji ne poštuju zakonske norme. Kazna za neposjedovanje dopunske oznake za taksi i prevoznike koji obavljaju taksi djelatnost, a nisu znači podigli rješenje o dodjeli dopunske oznake i obilježili vozilo sa dopunskom taksi oznakom, za pravna lica koja obavljaju tu djelatnost od 1000 konvertibilnih maraka do 5000 konvertibilnih maraka, odnosno za pravno lice u tom odgovornom licu, kazna je od 500 do 1000 konvertibilnih maraka. Za samostalne taksi prevoznike koji obavljaju taksi djelatnost bez rješenja o dodjeli dopunske taksi oznake, u skladu sa pomenutim zakonom, kazne se kreću od 200 do 1000 konvertibilnih maraka. Poslije urađenih patohistoloških nalaza Irme Subašić, 14-godišnjoj djevojčici iz Tuzle, ljekari u Beču su predložili ukupno 4 kombinovana ciklusa terapija, između kojih će se stalno raditi CT i kompletni krvni nalazi zajedno sa tumor markerima. Cijena svakog ciklusa terapija je 9.000 eura, što znači da je za sva četiri ciklusa potrebno 36.000 eura, pored dodatnih troškova puta i ishrane u Beču. Prva terapija bi, zavisno od prikupljenih sredstava, trebala krenuti najkasnije za 4 sedmice, a druga poslije dvosedmične pauze. Treća i četvrta terapija, zavisno od podnošljivosti, bi trebala krenuti poslije treće do
poslije 3 do 4 mjeseca. Do prve terapije za 4 sedmice nije ostalo još puno vremena da se skupi potreban novac. Pozivom na humanitarni broj BH Telekoma 090-291-007 donirate 2 konvertibilne marke. Sve više pitanja kako nas vrijeme čeka do kraja ovog mjeseca i za praznik rada. Iako je 1. maj još relativno daleko, za potpuno sigurnu prognozu, prema sadašnjim pokazateljima čini se da će vrijeme biti povoljno da ovaj praznik dočekate na otvorenom. Iako smo posljednjih dana morali nositi kišobran sa sobom, čini se da od današnjeg dana nastupa ono pravo proljetno vrijeme koje nam omogućava duge šetnje i uživanje na terasama, ljetnim baštama u ispijanju kafe. Prema prognozama meteorologa ove sedmice u Bosni i Hercegovini preovladavat će pretežno sunčano vrijeme. Temperatura će tokom ove sedmice da rastu, tako otprilike već ćemo imati iznad 25, odnosno iznad 26 stepeni Celzijusa do kraja ove radne sedmice. Za vikend temperature neće padati, ali su u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine mogući kratkotrajni lokalni pljuskovi. Upravo zbog toga građani se plaše da će im prvomajski uranak pokvariti nove padavine. Međutim, posljednji pokazatelji ukazuju da nema razloga za brigu. Prema dugoročnoj prognozi za 1. maj, praznik rada, možemo očekivati lijep i sunčan dan sa temperaturom od 29 stepeni Celzijusa. Oni koji taj dan planiraju provesti na otvorenom sigurno će uživati, a zbog visokih temperatura, ko zna, možda se baš 1. maja otvori i sezona kupanja na obližnjim kupalištima. Više vijesti i snimak emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Vijesti pratite i na teletekstu TV Slon Ekstra, a posjetite i našu službenu Facebook stranicu RTV Slon Tuzla. Cijenjeni gledatelji, pratili ste vikend izdanje informativne emisije Crno i bijelo televizije Slon Ekstra. Hvala vam za pažnju i ostanite i dalje uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja.